Jedna od najvažnijih funkcija živčanog sustava je svakako pamćenje. Zato je jedna od najfascinantnijih priča o utjecaju ozljede mozga na pamćenje ona o HM-u. Njegova je životna priča bila toliko značajna za razvoj neuropsihologije da je potekla cijeli niz istraživanja biološke osnove pamćenja, o čemu se u stvari radi. Zamislite da ste vi Brenda Milner, neuropsihologinja koja je prvi puta susrela gospodina HM i ono što znate je da je bio podvrgnut operaciji na mozgu radi određenih problema koje je imao i vaš je zadatak da ispitate je li došlo do oštećenja njegovih kognitivnih sposobnosti. Susret bi mogao izgledati ovako. Ulazite u bolesničku sobu, pozdravljate gospodina HM, pitate ga kako je, kako se osjeća u bolnici i potom primijenite niz psiholoških testova koji ispituju njegove kognitivne sposobnosti. Uočavate da gospodin HM te testove rješava bez problema i zapitate se o čemu se tu uopće radi, jesu li me možda doveli do pogrešnog pacijenta. U tom trenutku jedna vas službenica pozove u ured jer vas hitno trebaju na telefon, vi odlazite, ispričate se gospodinu HM i kažete da ćete se vratiti za nekoliko minuta. Vratite se za nekoliko minuta, još jednom mu se ispričate i kažete da ćete sad nastaviti s ispitivanjima. Gospodin HM vas čudno pogleda i zapita zar smo se mi već upoznali. Iznenada u tom trenutku shvaćate veličinu HM-ovog gubitka. HM se jednostavno ne može sjetiti te epizode u svom životu. Da ste vi bili već kod njega u bolesničkoj sobi, da ste s njim razgovarali i primijenili određeni broj testova. Dakle, uopće se ne sjeća da ste se upoznali i sve što ste u međuvremenu radili i bez problema prihvaća ponovno ispitivanje.